Zastava M84 je mitraljez razvijen u fabrici Zastava oružje iz Kragujevca. Osnova za projekat je bio ruski mitraljez PKM razvijen u tadašnjem Sovjetskom savezu. Osnovna namjena ovog mitraljeza je dejstvo po ljudcu u tehnici, lako oklopljenim i neoklopljenim vozilima, a u nekim situacijama može se koristiti za dejstvo po nisko letećim vazdušnim ciljevima, kao što su helikopteri. Teoretski može da dejstvuje brzinom ispaljivanja od skoro 700 metaka u minuti, mada se u praksi dostiže 250 do 300. Predstavlja standardni mitraljez vojske Srbije. Mitraljez M84 razvijen je tokom hladnog rata kao standardizowana zamjena starijih sistema u tadašnjoj JNA na osnovu ruskog mitraljeza PKM. U odnosu na PKM posjeduje neznatne izmjene kao što je drugačiji oblik kundaka. Izrađen je na principu kalašnjikova, uz korištenje pozajmice barutnim gasom. Tokom ratova u bivšoj Jugoslaviji, mitraljez M84 koristile su sve sukobljene strane, postaje izuzetno popularan, pružavši sigurnost, preciznost i pouzdanost svojim korisnicima. Tokom rata na Kosovu 1999. godine koristile su ga masovne jedinice Jugoslavije i posebne jedinice policije. Nakon toga je korišćen tokom sukoba na jugu Srbije, kao i tokom rata u Makedoniji. Na mnogim slikama sukoba se mogu vidjeti pripadnici sukobljenih strana sa verzijom puškomitraljeza M84. Svoju pouzdanost M84 je naročito iskazao tokom dejstva u graničnom pojasu prema Republici Albanije 1998. do 1999. godine. U teškim meteorološkim i terenskim uslovima M84 je zajedno sa puškomitraljezom M72 predstavljao najjaču pešadijsku vatrenu podršku vojske Jugoslavije na tom prostoru. Također, ovaj mitraljez ima nekoliko vrsta redenika od 50, 100, 250, 350 metaka i dalje. U osnovu se koristi redenik sa 50 metaka koji se može nadovezati na drugi redenik te napraviti redenike kapaciteta 250 metaka. Redenici se mogu složiti u municijskim kutijama kapaciteta 100 i 250 metaka te olakšavaju kretanje, transport i korištenje municije. Kutija manje kapaciteta 100 metaka može se postaviti sa donje strane mitraljeza i olakšati kretanje tokom dejstva. Kutije su izrađene od presovanog lima. Poslugu čine tri člana, nišandžija, njegov pomoćnik i donosilac municije. I za kraj sam ostavio tehničke karakteristike mitraljeza M84, kalibar 7.62x54R, kapacitet redenika od 100 i 250 metaka, dužina cevi 603 mm, dužina samog mitraljeza 1190 mm, masa 13 kg.